عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله تعالى يا ابن آدم أنفق عليك رواه البخاري والمسلم. Prenosi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže: Jebne Adem, o sine Ademov, anfiq, udijeli, unfiqu alaik, ja ću tebi udijeliti. Ovaj veličanstveni hadis podsjeća nas na važnost sadake, na važnost udjeljivanja na Allahovom Đelešanuhu putu. I Allah Đelešanuhu garantuje onome ko bude udijelio da mu imetak zbog toga neće umanjiti. Šta više, Allah Đelešanuhu obećava onima koji budu udjelivali na njegovom putu da će njihov imetak uvećati. Ako bismo gledali materialističkim putem, možda bismo skontali, skužili da onaj koji bude udjeljivao, da će zbog udjeljivanja njegov imetak se umanjiti, ali onaj koji nikad svoje obećanje nije iznevjerio, onaj koji je uvijek istinu govorio, Muhammed sallallahu alaihi wasallam je rekao, sadaka ne umanjuje imetak. Onaj ko bude udjeljivao, to njegov imetak neće umanjiti. Za one koji budu udjeljivali na Allahovom Đelešanuhu putu, mole bezgriješna, čista, plemenita i uvažena stvorenja, a to su meleki. Prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao u hadisu kojeg bilježe Buhari i Muslim: svakoga dana na zemlju se spuste dva meleka. Prvi moli i kaže: gospodaru moj, podari bereketa onome ko udjeljuje, a drugi govori i moli: gospodaru moj, unazadi i metak onome ko škrtari. Allah Đelešanuhu je obećao da će i metak onima koji budu udjeljivali uvećati. Kaže Allah Đelešanuhu: وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. A ono što budete udjelili, Allah će vam nadoknaditi. وَهُوَ خَيْرُ رَازِقِينَ. A Allah je najbolji obskrbitelj. Allah Đelešanuhu najbolje i najlepše obskrbljuje. Allah Đelešanuhu u ovom ajetu šalje poruku vjernicima i kaže: o vjernici, ovi koji vjerujete, o muslimani, udjelite na Allahovom putu, a to će vam Allah Đelešanuhu već na dunjaluku mnogostruko nadoknaditi, a na ahiretu će vas daleko bolje i potpunije nagraditi nego što vas je nagradio na dunjaluku. وَهُوَ خَيْرُ رَازِقِينَ. A Allah je najbolji obskrbitelj. Allah Đelešanuhu najbolje obskrbljuje. Allah Đelešanuhu najbolje obskrbljuje. Allah uzvišeni je onaj koji obskrbljuje i razumna bića i nerazumna bića. On je onaj koji je obskrbio svako živo stvorenje i svako biće. Sa druge strane, nažalost, mnogo je oni koji su iskušani imetkom. Mnogo je oni koje je Allah Đelešanuhu iskušao zbog njihovog imetka. Allah Đelešanuhu kaže: innama amwalukum wa auladukum fitne. Zaista u vašim imecima i u vašoj djeci je veliko iskušenje. Wallahu indahu ajrun azim. A kod Allaha Đelešanuhu je velika nagrada. I Allah Đelešanuhu kaže da je u našim imecima i u našoj porodici, našoj djeci veliko iskušenje. Zbog čega je veliko iskušenje? Pa zbog toga što su, nažalost, mnogi ljudi daleko od vjere, upravo zbog toga što ih je odvratio njihov imetak od pokornosti, poslušnosti i predanosti svome gospodaru. I na kraju ovog ajeta gospodar poručuje i kaže: Wallahu indahu ajrun azim. A kod Allaha je veličanstvena nagrada. Sa druge strane, mnogo je oni koji su svoj imetak iskoristili na pravi, ispravni i produktivni način. Pomagali su one koji su bili u potrebi da budu pomognuti, pa im je Allah podario veliko dobro na dunjaluku, a još veće će im dobro podariti na ahiretu, na drugom svijetu. Uzvišeni Allah Đelešanuhu zbog sadake briše grijehe. Poznati islamski učenjak i pobožnjak Fudail ibn Iyad je rekao: kada bi mu došao siromah na vrata, dobrodošao o ti koji me čistiš od grijeha. Također Fudail ibn Iyad je imao običaj kazati: kada bi ljudi došli da prose od njega, on bi kazao: dobrodošli o vi koji besplatno nosite moju obskrbu na ahiret. Dakle, budimo od onih koji će udjeljivati na Allahovom Đelešanuhu putu, od onih koji će pomagati siromahe, koji će pomagati one
koji su muftačni. Jer ono što udijelimo, zapravo to je ono što će nas očekivati i čekati na sudnjem danu i to je zapravo naše vlasništvo. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.